Novu šansu za zaposlenje preko Nacionalne službe za zapošljavanje ove godine će dobiti oko 20.000 ljudi sa teritorije cele Srbije, od tog broja oko 2.300 osoba sa invaliditetom. Nacionalna služba za zapošljavanje posljednjeg dana januara pokrenula je 12 programa koji su podeljeni u tri grupe. Programi koji su namenjeni osobama sa invaliditetom, programi zapošljavanja i programi obuke i obrazovanja. Iz iskustva iz ranijih godina očekujemo interesovanje za sve programe i ono što je interesantno za filijalu Niš jeste da mi tokom svake godine imamo daleko veći broj zahteva u odnosu na raspoložive kvote. Svi programi su namenjeni teže zapošljivim kategorijama stanovništva. Na ovaj način smanjit će se broj nezaposlenih lica na evidenciji. Mi smo prošle godine kroz aktivne mere zapošljavanja, finansijske aktivne mere koje su finansirane iz budžeta Republike Srbije kao i iz lokalnih budžeta uključili oko 2700 lica, a preko 6000 smo uključili kroz mere aktivnog traženja posla. Niška filijala je već dobila određeni broj zahteva poslodavaca i veoma brzo će biti donete prve odluke.